Ruska vojska krenula je s novom taktikom, ocenjuje CNN, navodeći da Moskva pokušava da nadjača ukrajinsku protivvazdušnu odbranu iz doba Sovjetskog saveza desetinama raketa i bespilotnih letelica iz više smerova. Dok Ukrajina traži od Zapada da joj pomogne da ojača svoju protivraketnu odbranu, matematika za Moskvu je jednostavna, postotak projektila sigurno će proći, ocenjuje CNN. Ruski vazdušni napad posljednjih nekoliko dana uglavnom je bio usmeren na energetsku infrastrukturu Ukrajine uz korišćenje raznih projektila i bespilotnih letelica nabavljanih od Irana. Iako je šteta ogromna, Ukrajina tvrdi da je uništila oko polovinu ispaljenih projektila i očekuje da će se stopa uspješnosti poboljšati sa dopremanjem novih protivvazdušnih sistema iz Njemačke, Sjedinjenih Država i drugih zemalja. Tokom posljednja tri dana Rusi su koristili mešavinu svojih zaliha projektila. Većina su bile krstareće rakete koje su se lansirale iz vazduha, a neke su isporučili bombarderi iz rejona Kaspijskog mora. Kalibri su lansirani iz Crnog mora, tu su i Iskanderi koji se lansiraju sa zemlje, kao i ubitačni iranski dronovi Shahed 136. Zapad i Kijev bi sve dali da znaju koliko takav udar iscrpljuje ruske zalihe, kao i da će Moskva sve više koristiti zalihe starijih, manje preciznih, ali jednako moćnih projektila. Procjena inventara ruskih projektila je samo nagađanje. To je najbolje dokazao predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski, koji je rekao da je Rusija lansirala 2154 projektila i da je verovatno potrošila 60% svog arsenala preciznih raketa, što sada izgleda samo kao njegova pusta želja.